a ulica Filipa Višnjića na Podbari u narednih 60 dana biće bogatija za 80 novih parking mesta. Ono što će obradovati sve stanovnike Podbare jeste to da se korišćenje tog parkinga neće naplaćivati. Kamioni, bageri i desetine radnika. Sve to predstavlja početak izgradnje novog parking prostora pored zgrade Arhiva grada u ulici Filipa Višnjića. Cena radova tog savremenog parkirališta, koje će biti besplatno za korišćenje, iznosi 15 miliona dinara i finansira se iz sredstava parking servisa. Za nekih 60 dana, koliko je rok trajanja radova, bi trebalo da imamo jedno novo savremeno parkiralište, behatonirano sa rasvetom koju ćemo u toku radova uraditi. Tako da nekih novih 80 parking mesta u nekom nedostatku parking prostora u gradu sigurno će dobro doći. Kako kažu parking servisu, izgradnja parkinga na Štrandu i u Radničkoj ulici samo su neki od planova u narednom periodu. Također dodaju da NS Bike planira otvaranje još jedne biciklističke stanice, 15. po redu u našem gradu.